S obzirom na to da u Trebinju postoji veliki broj pasa koji nisu čipovani, vakcinisani i sterilisani, grad će u narednom periodu kroz dio uložiti sredstva za rješavanje ovog problema. U toku je kampanja gdje će prvih 100 vlasnika pasa koji se jave u veterinarsku ambulantu Anima Vet dobiti od grada 50% sredstava za ispunjavanje ove zakonske obaveze. Komunalna policija će sa veterinarskim inspektorima vršiti kontrolu svih vlasničkih pasa na području Trebinja. Neizvršenje zakonskih obaveza će biti predmet sankcionisanja. No što je čipovano, što je sterilisano, imamo registar. Međutim, naravno, imamo problem onih pasa koji nisu ni čipovani, ni vakcinisani, ni sterilisani. I upravo je ovo jedan od načina gdje ćemo da pozovemo građane, to jeste već smo mi u jednoj određenoj vrsti kampanje, prvih 100 koji se prijavi će grad Trebinje snositi 50% troškova, 50% će snositi vlasnici. Naravno, ni to neće biti dovoljno da u konačnosti svi na prostoru grada Trebinja budu registrovani, tako da će u narednih 10 dana komunalna policija zajedno sa veterinarskim inspektorom obilaziti naselja i vršiti kontrolu svih vlasničkih pasa, da li su izvršili svoje zakonske obaveze. Oni koji ne budu, imat će rok od nekih 10 do 15 dana, posle toga naravno ako ne budu izvršili zakonsku obavezu, onda ćemo ići i sa kažnjavanjem. Ne želimo to da radimo, zato pozivamo sve vlasnike pasa da izvrše svoju zakonsku obavezu i kroz upravo ove pozive koje sada imamo i da snosimo dio troškova, da to upravo u ovome trenutku se prijave narednih 7-10 dana da bi inspekcije u tom dijelu imale šta manje posla, oni odradili svoje zakonske obaveze. Naravno, evo kao što ste prilici u zadnje 2 godine da često pričamo na ovu temu i da smo otvorili azil za pse koji je u određenom trenutku možda je smatrano da će sve probleme grada Trebinja da riješi, ali to je nemoguće. Ovo je sistemsko rješavanje problema i smatramo i po iskustvima svih drugih, to je jedini način trajnog rješavanja problema pasa na ulici, to jeste velikog broja pasa na ulici.